Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za subotu 3. april. Hrišćanski vernici koji vreme računaju po Gregorijanskom kalendaru sutra proslavljaju Uskrs, najveći hrišćanski praznik kojim se slavi centralni hrišćanski događaj Hristovo uskrsnuće iz mrtvih. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je uskršnju čestitku beogradskom nadbiskupu i mitropolitu Stanislavu Hočevaru i svim hrišćanskim vernicima koji Uskrs slave po Gregorijanskom kalendaru. Uskršnju čestitku uputili su i brojni zvaničnici Srbije. Na jučerašnjoj sednici krizni štab predložio je da se od ponedeljka, ukoliko za vikend ne bude naglih povećanja broja novozaraženih, dozvoli otvaranje ugostiteljskih objekata u baštama i na otvorenom. Predloženo je i da se radno vreme svih objekata, uključujući one koji već rade i one koji će biti otvoreni, produži maksimalno do 22 časa. Svi srednjoškolci i stari osnovci ostaju do daljeg na online nastavi. Direktorka UNICEF-a u Srbiji Dejana Kostadinova izjavila je danas da će UNICEF nastaviti isporuku vakcina u skladu sa planom COVAX-a do kraja drugog kvartala ove godine, istakavši da je Srbija odličan primer vakcinacije, ali da je važno i da se u zemljama regiona paralelno odvija taj proces kako bi se prekinulo prenošenje virusa preko granica. Srbiji će do kraja juna biti isporučeno još 144.000 vakcina iz međunarodnog COVAX programa, navela je predstavnica Dečijeg fonda Ujedinjenih nacija Dejana Kostadinova. Vakcinacija daje rezultate, pokazuje istraživanje tima premijerke Srbije Ane Brnabić na dva para gradova sa različitim procentom vakcinisanih, koje pokazuje da broj novozaraženih u gradovima s manjim procentom imunizovanih raste, dok u parnjacima u kojima je vakcinisan veći broj ljudi stagnira. Iz istraživanja koje je sprovedeno u Boru i Zaječaru, odnosno Smederevu i Požarevcu, vidi se da su krive počele da se razdvajaju kada je epidemija počela da se zahuktava, a imunizacija da pokazuje efekte, što je, kako ističu iz vlade, znak da vakcina radi. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković izjavila je danas da je preuranjeno za predloge da ugostiteljske objekte mogu da ulaze samo vakcinisani i da joj smeta to što glavna stvar kako ćemo ući u restoran, a ne šta je sa školom. Ona je za RTS rekla da treba pričati o tome kako da se deca što pre vrate u škole, kako da se dalje odvija sistem obrazovanja. To je mnogim roditeljima teško. Premijer Severne Makedonije Zoran Zaev najavio je da razmišlja da se u znak zahvalnosti Srbiji zbog donacije vakcina protiv COVID-19 Severnoj Makedoniji, srpski turisti ovog leta oslobode plaćanja putarina na makedonskim autoputevima. On je rekao da donirane vakcine iz Srbije vrede oko 700.000 evra i da bi za to Skoplje trebalo da se oduži Beogradu. Konkurs za upis dece u predškolske ustanove Poletarac Stara Pazova i Radost Novi Banovci za radnu 2021-2022. godinu biće otvoren od 5. aprila 2021. do 30. aprila 2021. godine. Zahtevi za upis podnose se putem portala elektronske uprave u elektronskoj formi. U 22. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Podunavac će u nedelju ugostiti Jugović iz Kaća, a Jadran će protiv Sremca igrati u Vojki. Utakmice počinju u 16 časova. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra će u okviru 29. kola Košarkaške lige Srbije gostovati ekipi Novog Pazara. U nedelju pretežno oblačno i sveže vreme, mestimično s kišom na planinama sa snegom. U toku noći u većini mesta prestanak padavina i razvedravanje. U ponedeljak ujutru vedro, ponegde slab mraz. Na jugoistoku oblačno, u toku dana sunčano i toplije. Bile su ovo vesti za subotu 3. april. Hvala vam na pažnji.